Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji rešavamo jedan veoma zanimljiv zadatak primjenom razlike kvadrata. Kako nam izgleda razlika kvadrata? Ako imamo neki broj na kvadrat, recimo a na kvadrat, pa od njega oduzimamo neki broj b na kvadrat, to može se napiše kao a minus b, što množi a plus b tako ćemo raditi ove zagrade. Naravno, nećemo rešavati ovaj zadatak tako što kvadriramo 47, pa kvadriramo 35 i tako dalje, nego ćemo svuda primjenjivati ovu formulu za razliku kvadrata. Kod ove prve zagrade možemo kažemo da je 47a, a da je 35b gledano po ovoj formuli da primjenjamo tu formulu. Dakle, to bi bilo dalje jednako 47 minus 35, što množi 47 plus 35 puta. Isto to radimo i za ovu drugu zagradu. Dakle, tu ćemo imati 65 minus 16, što množi 65 plus 16. Dakle, imali smo da je 65a po formuli, a 16b. Kroz ovdje 49 prepisujemo, ne možemo ništa da mu uradimo, a ovdje opet radimo razliku kvadrata 83a, 79b, znači bit će jednako 83 minus 79, što množi 83 plus 79, to je dalje jednako. E sad, sređujem ove zagrade, 47 minus 35, to je 12, puta 47 plus 35, ajde ja ću to da potpišem ovde sa strane, 7 i 5, 12, 2 pišem, 1 pamtim, 5 i 3, 8, dakle bit će 82, puta 65 minus 16, to je 49, puta 65 plus 16, ajde to ćemo isto da potpišemo, to bi trebalo da bude 81, jeste. A šta imamo dole? Dole imamo 49 puta 83 minus 79, to je 4. I imamo puta 83 plus 79, to je 162, ako se ne veram. To je dalje jednako. Ovde da vidimo pre nego što sve ovo izmnožimo, da vidimo da li nešto može se skrati. Možemo skraćiti jedan prvi odozgo sa jednim prvim, od odozgo, nikako ne možemo na istom nivou da ih skraćemo, znači možemo skratimo 49 i 49 sa 49, gore ostaje 1, dole 1, možemo da skratimo recimo 12 i 4 sa 4, ovde ostane 1, ovde 3, i možemo da skratimo 81 i 162 sa 81, ovde će ostati 1, ovde će ostati 2, i dobili smo da je rezultat 3 puta 82 kroz 2. To je dalje jednako, možemo čak i 82 i 2 da skatimo sa 2, ovdje će biti 1, ovdje 41, dakle to će biti 3 puta 41, odnosno to će biti 123. To je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdrav i sve najbolje.